Kad je u pitanju život poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ono što je posebno zanimljivo, ako je Allah dželle šanuhu svoga poslanika ukorio zbog osobe s invaliditetom, onda možemo tek zamisliti kakav je poslanikov odnos bio prema njima kroz 23 godine. Poslanik alejselam osobe s invaliditetom u njegovo vrijeme nikada nije gledao u njihove nedostatke tjelesni, nikada. Gledao je samo njihova srca i gledao je njihovu volju i želju da žele da uspiju u životu kao i ostali. I on im je bio najveća podrška u tome. Podržavao ih, bodrio, davao im pozicije, davao im je poslove. Nikad ih nije zanemario, niti je pravio razliku među njima sa ostalim narodom. Nikada. Zato su svi ljudi sa tjelesnim ili psihičkim nedostacima uspjeli u njegovo vrijeme i imali su sretan život. To je insan, čovjek koji ga Allah dželle šanuhu spomenuo u Kur'anu i ukorio zbog njega svoga poslanika alejselam. Znate, ovaj čovjek u njegovoj biografiji se spominje da je tako, iako je bio slijepa osoba, ponavljam, tako je uspio u životu da niti jedan od poslanikovih prijatelja nije uspio. Ono što je on ostvario kao slijepa osoba, ni jedan od poslanikovi alejselam, niti od najodabranijih i najbližih njemu nisu uspjeli. Kod sebe je ostvario 7 životnih ciljeva, zapamtite i dobro. I vidjet ćemo da to ništa nije prepreka kao je pitanje nedostatak. Pod 1. Allah je zbog njega objavio ajete koji će se učiti do sudnjega dana. Pod 2. Zbog njega je ukorio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pod 3. Bio je poslanikov alejhi selam u jezinu džamiji. Pod 4. Mijenio je poslanika sallallahu alejhi ve sellem u mihrabu njegovom. Pod 5. Bio je namjesnik Medine za vrijeme poslanikovog odsustva. Pod 6. Bio je borac na Allahovom putu. I pod 7. poginuo je kao šehid na Allahovom putu. Slijepa osoba. U tom životu jeste primjer časnog ashaba Ansarije, stanovnika Medine, koji se zvao Amr ibn al-Džumuh. Taj insan među prvima je primio islam, imao je 4 sina, bio strašno dobar čovjek, međutim bio je hrom, imao je strašno kratku jednu nogu, tako da je se veoma teško kretao i pješak, kao pješak. Dolazi poslaniku alejselam i ovdje će se otkriti šta to njega boli i zbog čega on hoće u džennet. Dođe kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže: Božji poslaniče, ako ja danas poginem, hoću li imati u džennetu zdravu nogu? Poslanik alejselam ga pogleda, tad je shvatio, kaže: hoćeš. Hvala. I borio je se taj dan kao lav. Na kraju su ga našli mrtvog pored njegovog najboljeg prijatelja s kojim prvo čitav život. Kad ga je poslanik alejselam ugledao, rekao je: kao da vidim Amra kako po džennetu šeta sa zdravom nogom. Znate, tad nije bilo bolnica, tad nije bilo proteza, ni operacija. Tada jedini način da dobiješ vid, da dobiješ zdravu nogu, da ne budeš invalid, jeste bio da uđeš u džennet. On je želio zdravu nogu i vidio da je to jedini način i zato rekao: Božji poslaniče, ja ako danas poginem, hoće mi noga biti zdrava u džennetu? Kaže: hoće.